koalicije za Evropsku Podgoricu, Milo Đukanović, osvojit će apsolutnu vlast na izborima u glavnom gradu, siguran je šef DPS-a Milo Đukanović. Ipak, ukoliko budu prinuđeni na postizbornu saradnju, Đukanović kaže, bliža im je koalicija na čijem je čelu Dragan Bogojević, nego lista koju vodi Miodrag Lekić. Temeljne političke vrijednosti koje okupljaju koaliciju SDP pozitivna su neuporedivo bliže, da kažem, veoma slične temeljnim političkim vrijednostima za koje se zalaže Demokratska partija socijalista i koalicija za Evropsku Podgoricu. Dakle, ne bih mogao ni pretpostaviti da bi naša koalicija po bilo koju cijenu pokušavala da pravi paktove sa Demokratskim frontom, zato što bi to značilo poništavanje istovremeno svih naših važnih političkih ciljeva i, što je najgore, dovođenje u pitanje nečega što mi smatramo nacionalnim interesima Crne Gore. Đukanović dodaje da je tačno da je sa SDP-om postojao razgovor o tome da nakon 5 godina Miomir Mugoša ne bude kandidat za gradonačelnika, ali dogovora nije bilo. Na pitanje da li nakon svih oštrih riječi koje je DPS razmijenila sa SDP-om sebe može da zamisli na zajedničkoj bini sa Rankom Krivokapićem, Đukanović odgovara. Naravno, zašto da ne? Ja ovo shvatam kao posao, kao službu koja je u interesu Crne Gore. Primijetili ste da je između SDP-a i DPS-a u posljednje vrijeme bilo malo više, da kažem, žučne rasprave, da su razmijenjene i određene ocjene neslaganja između gospodina Krivokapića i mene. Ja to smatram sastavnim dijelom, da kažem, sricanja nekih novih lekcija iz demokratske kulture. Đukanović, međutim, smatra neprimjerenim uslovljavanjem stav Bogojevića, koji je ranije saopštio da DPS mora da se mijenja da bi bio njihov saveznik. Ipak, kako kaže, u DPS-u su svjesni da njihova stranka nije idealna. Da li je nužno da se mijenjamo? Da. Ja vjerujem da se DPS najviše mijenjao. Iz toga, dakle, vjerujem da će najmanje potrebe za promjenama trebati DPS-u. Ja zaista mislim da će mnogo više potrebe za promjenama trebati svakoj drugoj političkoj partiji u Crnoj Gori, dakle, uključujući i ovoj koja pokušava da nam navodno ispostavlja takve uslove. Na pitanje što misli da je povod oštre reakcije Moskve nakon njegove posjete Vašingtonu, kada je ocijenila da Đukanović iznosi antiruske stavove, Đukanović kaže. Ja mislim da je veoma jasno riječ o tome da je jedna velika svjetska sila, kakva je Rusija, željela da taj povod iskoristi da pošalje svoju poruku. A poruka je, rekao bih, manje više jasna. To je poruka protivljenja širenju NATO-a. Generalno, u ovom slučaju širenja NATO-a na Balkan. Dodao je i da je ruskom predsjedniku Vladimiru Putinu u Sočiju jasno saopštio crnogorsko opredjeljenje za NATO i Evropsku uniju. Đukanović je naveo i da nije kontaktirao sa šefom delegacije Evropske unije u Podgorici Mitijom Drobničem nakon što mu je ranije poručio da se umiješao u izborni proces. Đukanović je tada reagovao na ocjenu Drobnića da naša zemlja nije morala da se pridruži sankcijama Rusiji. Osim toga, iznio je stav o tome kako javnost doživljava diplomate u regionu, ali i u Crnoj Gori. Ambasadore u Crnoj Gori doživljavaju kao, da kažem, neke visoke guvernere koje je tu neko poslao da upravljaju Crnom Gorom. Ambasadori treba da obave svoj posao u komunikaciji sa Ministarstvom vanjskih poslova i to je to što se mene tiče. Đukanović je ponovio da opozicija predstavlja opasnost, podržavnost i nezavisnost Crne Gore.